Nakon što smo saznali da ćemo Stefana Karića gledati u narednoj sezoni, još poznatih imena dodatno je na spisku potencijalnih takmičara. Pripreme za novu sezonu popularnog reality elita su u punom jeku i uzbuđenje među obožavateljima je na vrhuncu. Ljubitelji ovog emisijskog formata nestrpljivo iščekuju informacije o tome ko će se sve naći među učesnicima nove sezone i dok se čini da je svaki detalj pažljivo praćen i analiziran, pritisak na organizatore i produkciju je sve veći. Pregovori sa velikim šefom Željkom Mitrovićem, koji je ključna figura u ovom realitiju, su u punom jeku. Javnost je veoma zainteresovana i pomno prati sve naznake i nagoveštaje o potencijalnim takmičarima koji će imati priliku da se takmiče za titulu u novoj sezoni. Očekivanja su velika, a svaka nova informacija izaziva buru reakcija među fanovima. Danas, 20. augusta, samo 18 dana pre zvaničnog početka nove sezone, čelnik ružičaste televizije Željko Mitrović napravio je prvi zvanični korak u otkrivanju novih učesnika. On je javno objavio ime prvog takmičara koji će se pridružiti ekipi u sezoni koja će nositi naziv Elita 8. Ovaj prvi učesnik je Stefan Karić, koga su gledaoci već imali prilike da upoznaju iz prethodnih sezona ili medijskih nastupa. Interesantno je da su danas 20. augusta aktuelna pobednica prethodne sezone realitija Elita 7, Anita Stanojlović, i poznata starleta i realiti takmičarka Slađa Lazić-Poršelina otišle na ručak zajedno. Ovaj događaj je privukao posebnu pažnju javnosti, s obzirom na današnji datum, kada je otkriven prvi takmičar za novu sezonu. Nakon ručka, Anita je izvukla svoj rokovnik i pripremila olovke u boji, što je izazvalo dodatno interesovanje. U pripremi napisala je Anita, a mnoge je ova njena objava baš na dan kada smo saznali prvo reality ime nateralo da misao da ona i Poršelina već kuju planove za narednu sezonu. Ova objava je izazvala brojne spekulacije među fanovima i domaćim medijima, koji su se zapitali da li Anita i Slađa možda već planiraju svoje uloge i situacije dodatno podgrele uzbuđenje i očekivanja vezana za novu sezonu, jer je očigledno da se sve pripreme odvijaju u velikom tajnom okruženju i da će svaki novi detalj biti pomno praćen i analiziran od strane vernih gledalaca.